Između svih njih, Pontijenova je snimila ovaj kružni objekt koji je bio pričvršćen za ono što je nekad izgleda bila slomljena osovina. Ovo otkriće je značajno iz dva razloga. Pontijenova je fotografski dokumentirala koraljima obrasli kotač, čije su mjere slične onima s rekonstruiranih egipatskih dvokolica, točno nasuprot prijelaza kod Nuebe. Nadalje, ovo otkriće predstavlja neovisnu potvrdu ranih nalaza koji potvrđuju postojanje formacije oblika kotača na obje strane Akapskog zaljeva, a što je sve u skladu s biblijskim zapisom. A pogleda Gospod na vojsku Misirsku i pobaca kotače kolima njihovim, te ih jedva vukahu. Iako egipatski zakon zabranjuje pomicanje koralja i uzimanje uzoraka radi analize, fotografski dokazi su dostatni da uspostave kontinuitet s vremenom izlaska. Znanstvenici su otkrili da su se kotači kočija različito gradili u različitim vremenima egipatske povijesti. U Akapskom zaljevu otkriveni su ostaci kotača s 4 i 6 žbica. Ovakav način gradnje kotača koristio se istodobno samo za vrijeme 18. dinastije i ne kasnije od 400. godine prije Krista, što je vremenski okvir koji se približno poklapa s vremenom izlaska. Otkrića do kojih se došlo između Nuebe i Saudijske Arabije su zapanjujuća. Ali ona također nameću neka očita pitanja. Ako je Bog razdijelio ove vode, kako je tako veliko mnoštvo ljudi, uključujući starce i djecu, moglo pješice prijeći u Akapski zaljev? Veličanstveno područje doline Velike Klisure je očito kao i visoke planine koje se nalaze na Akapskoj obali. Oni se spuštaju ravno u more i stvaraju podvodni kanjon dublji od 1 kilometra. To je na izgled neprelazna provalija, čak i da u njoj nema vode. Istraživanjem podvodne topografije prijelaza kod Nuebe došlo se do određenih otkrića koja su pomogla da se shvati kako su Izraelci mogli prijeći na drugu stranu. Na svojim najstrmijim točkama Akapski zaljev ponire dublje od 1700 metara, dok se morsko dno kod spruda Nuebe izdiže nekoliko stotina metara iznad ovog rova, stvarajući tako širok zaravnjeni greben preko kojeg su Izraelci mogli proći kad se Crveno more podijelilo.